Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، kada bismo zadužili najrazumnijeg čovjeka na zemlji da nam u što kraćim crtama, odnosno bolje kazati u jednoj rečenici, opiše stanje današnjeg svijeta, ja vjerujem da bi imao posla da razmišlja i da se konsultuje s drugima kako opisati stanje dunjaluka u jednoj rečenici. A da ne govorimo kako opisati stanje dunjaluka u jednoj riječi. Jer ono što se dešava na dunjaluku u posljednjih par godina je van svake pameti, van svakog razuma. Međutim, ako bi čovjek morao da kaže u jednoj riječi kakav je danas dunjaluk i šta je, smatram da bi jedna od riječi koja bi bila adekvatna za opis stanja ljudi današnjice, bez obzira radilo se o muslimanima ili nemuslimanima, da bi riječ zulm i nepravda, znači da bi to bila riječ koja bi mogla obuhvatiti većinu problema koji se danas dešavaju u svijetu. Odnosno da je većina tih problema izazvana nepravdom. Islamski učenjaci su govorili puno o nepravdi. I pojašnjavali kakve posljedice nosi sa sobom nepravda za pojedince i društvo. I da je nepravda osnovni izvor zla na dunjaluku. Šejhul Islam ibn Kajim rahimehullahu ta'ala kaže: osnova svakog dobra na dunjaluku je pravda i znanje, a osnova svakog zla na dunjaluku je nepravda i neznanje. Pa su džehl i zulm kombinacija koja ne ostavlja nikakvog hajra, gdje god da se pojavi. Nakon toga hajde, to se, znači džehl i zulm se opustoši. Međutim, uzvišeni Allah nije ostavio čovječanstvo bez upute. Nije ostavio i da im ne pojasni i taj zulm kome su skloni mnogi ljudi. Pa možemo kazati slobodno većina ljudi. Jer dok većina ljudi ne vjeruje, samim time učinila nepravdu. Uzvišeni Allah kaže: innehu la yuhibbu dhalimin. Uzvišeni Allah ne voli nikako nepravednike. Bilo koja vrsta nepravde, bilo koja vrsta zulma, to uzvišeni Allah ne voli. I kaže svevišnji Allah azza wa džel: taqut ya dabirul qaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. I zameli smo trag zulumčarskom narodu. Nestao. Kao da nisu nikada ni bili. I kaže: fehel juhleku ili hel juhleku illa qaumul zalimun. Hoće li biti uništeni osim nepravednici? I kaže uzvišeni Allah: wa kam ahlakna min qaryati wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha. Kaže: koliko smo sela, koliko smo gradova koji su bili nepravedni uništeni. Fa hiya khawiyah. Pa su nakon toga ti gradovi ostali pusti. Obiri mu paletim. I kaže: koliko ima bunareva napuštenih koje niko ne koristi. O kasrim mešid. I koliko ima utvrda palata visokih, čvrsto izgrađenih, koje su puste, o kojima niko ne stavlja. Pa su ljudi bili prije nas. Pa ih uzvišeni Allah maknuo sa lica zemlje. Zbog čega? O hije valime. Zbog toga što su bili nepravedni.
Od uzvišenog Allaha za uđer ništa nije problematično. Pa tako nije problematično ni čekati i davati vremena nepravedniku dok ne dođe vrijeme da bude kažnjen. A kada dođe to vrijeme kako je došlo u hadisu, Ebu Musa al-Ash'ari, koga bilježe Buhari i Muslim, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadahu lam yuflitu." Kaže Allah pušta nepravedniku, daje mu vremena. Radi on, čini, on misli da je, smatra sebe malim božanstvom. Tako se određeni ponašaju nepravednici, kao da je on malo božanstvo na dunjalu. Kaže, Allah mu daje vremena, hatta idha akhadahu, a kada ga ščepa, kada ga uhvati, lem yuflitu, neće mu, kaže, umaći. Neće mu umaći. Okezalike, potom je poučio poslanik sa ovom ajetu, kada uzvišen Allah kaže, okezalike, ahdu rabbike, idha ahadan kura, wa hiya zalime, inne ahdahu alimun šadid. I kaže, tako tvoj gospodar kažnjava stanovnike gradova i sela koji su nepravedni, a njegova kazna je bolna. Pa ne bi se čudili danas da uzvišeni Allah jedan kontinent kompletan, ne kažemo državu, kontinent kompletan da ga zbriše sa lica zemlje, da u njemu nema ništa što je živo, što se miče. Jer nepravda koju ljudi čine danas, ona nije vezana samo za ljude. Ta nepravda šteti i životinjama, i biljkama, i svemu što postoji na zemlji. Imam Al-Bejhek iz bližu, sam bio šuo, on ima se vjerodostane ljance prenosilaca, da je čovjek u prisustvu Ebu Hurere kazao, inna uvali mela je borila daj se. Kaže, nepravednik ne šteti nego samome sebi. Pa Ebu Hurere rekao, kaže, kezabit. Kaže, pogriješio si. Nije to tako, to je greška. Inna l'hubara da te mutu huzalen min hataja ben jade. Kaže, zaista ptica, kaže, umire zbog greške sina Adem. Ptica. A da ne govorimo onda ljudima nad kojima se ta nepravda sprovodi. Iz toga je uzvišen Allah za sebi zabranio nepravdu. Ja ibadi, inni haram to zulme, ala nefsi, uđalte hu benekum, muharame, ferata zalem. Ja sam sebi, kaže, zulm zabranio, kako došlo od Isa Ibn Zara, hadisi kudsi, kod muslima u sahihu, kaže, učinio sam to među vama, pa zabranjenim, nemojte, kaže, jedni drugima činiti nepravdu. Kao da kaže, a ako budete činili nepravdu, onda bit će slijedi kazna, slijedi sankcija. A sankcija je bolna. I griješe oni koji misle da je to nekada bilo davno uništavanje ljudi, da toga danas više nema. To nekada davno narod ovaj ili onaj bio uništen i nakon toga prošlo ovaj. Nije prošlo. I ljudi, i pojedinci, i društva mogu biti kažnjavani. Mogu biti zbrisani sa lica zemlje, a mogu biti kažnjeni na druge načine. A jedna od kazni i najveći kazni jeste da čovjek živi u nemoralu, u nemaru i kafletu. Da ne zna za svoga gospodara. Pa je to kazna. Da obožavaš nekoga mimo Allaha. Da ne znaš za svoga gospodara. Da ne vjeruješ u sudnji dan. To su kazne koje nisu ništa manje od ove da uzviše nalaz više nekoga. Mogu biti veće. Što hadis koga bilježi vam Tirmizi u svom djelu džamija sa vjerodostojnim lancem, od Ebu Zera radijallahu anhu, da je poslanik, sam sam rekao, kaže, trojicu ne voli Allah. Kaže, šehu zari, ol fakirul muhtal, ol gani ufalu. Trojicu uzvišeni Allah ne voli, on ih prezire. To su, kaže, starac nemoralnik. Starac nemoralnik, koji nema nikakve potrebe da, za nemoralnik. To je za njega luksuz. I siroma koji je oho, čime se ti ohoviš? I kaže, bogataš koji je nepravedan. Što će bogatom čovjeku nepravdan? Ti si najpreći da budeš pravedan prema ljudima. Jer nepravda se čini da bi došao do
do nečega, do nekakve koristi, zbog toga čovjek čini nepravdu. Da udovolji svoje habi, svome nefsu, ili da nekakvu materijalnu korist sebi ostvari, zbog toga čini nepravdu. A to bogatom čovjeku ne treba. Pa su ova trojica najmrža stvorenja uzvišenom Allahu, ili među najmržim stvorenjima stvoritelju, te barake od teba. I ko uvede praksu određene nepravde da se čini među ljudima, nešto učini što je nepravda i nakon toga to postane poznata praksa među ljudima, on ima grije svih onih koji nakon toga to čini do sudnjega dana. On je uradio nepravdu jednom čovjeku, nije ni svjestan da se ljudi mnogi ugledaju u njega i u njegov postupak i da će ga slijediti u tome, i čine tu nepravdu jedni drugima. Kažu, ovo je poznato u društvu, nema vidjeti što je nešto poznato. Nepravda je ako bila poznata među ljudima, ona time nije opravdana. Ne oslobađa grijeha počinioca. Kako je došlo tako u hadisu, kod Buhari, kod Muslima, da je poslanik sam rekao, kaže, la tuktelu nefsun zulmen illa kane ala ibn Adem la ule kiflun min demiha. Kaže, neće ni jedna duša biti nepravedno ubijena, a da prvi sin Ademov neće imati grije. Zato što je, kaže, on je prvi koji je uveo to da bude neko, da neko nekoga ubije. Tatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalaha. Kaže, pa mu je njegova duša naložila, nagovorila ga da ubije svoga brata. Faqatalahu faasbaha min al-khasirin. Pa ga je ubio, pa je bio od onih koji su propali. Tako. Prvi koji je to uradio. Iz toga je Resulullah, sallallahu alaihi sallam, dobio uzvišenom Allahu i tražio utočište od nepravde. Pa je došao kod imama Ebu Davuda, Sidžistani u Sunan, kod imama Nesaije u Muštebaj, isto kod imama Ahmeda Ustadu, sa vjerodostojnim lancem, od Ebu Hurajre da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, dobio, ili ova predaja ima dobar lanac. Ako ćemo biti precizni, da je poslanik sa osam dobio, kaže, Allahumma inni a'udhu bike min al-fakri wa zillati wa al-qillati wa an azlima a'udhu. Kaže, Allahu dragi, ja ti se od siromaštva, da imaš ti od poniženja i utječem ti se od toga da mi neko nepravdu čini ili da ja nepravdu činim. A Resulullah sa osam čini nepravdu ljudima. On je ovaj, kako kada mu je rekao onaj, Haridžija, kaže, Eadil ja Muhammed, budi pravedan o Muhammede. Kaže, teško ti se, ko će biti pravedan ako nisam ja pravedan? Ko na zemlji može biti pravedan ako nije Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem pravedan? Ali je, pored toga, se utjecao u čega? Da učini nekome nepravdu ili da mu bude nepravda učinjena. I danas imate ljude koji, kada polazi u postelju, počiva kao zalim. Ustaje, budi se ujutru kao zalim. U svome životu je zalim. On epitet zulma i nepravde ne odvaja se od njega, treptaj oču. I on je u najboljem stanju kada spava. Arapi kažu, neumu zalim je ibadet. Da je spavanje zulumčara, da je to ibadet. Tako su oni to, nije to hadis. Međutim, to je kod njih izreka. I ta izreka je tačna. U najboljem halu je kada spava. Ali bojimo se da imaju onakvi koji spava i sanja, razmišlja kako će kad ustane nekome zulučiti. I takvi ima sigurno. Jer isto kao čovjek koji želi hajr, on kada spava, Allah mu daje tako, da usnije nešto što će mu koristiti njemu i društvu u kome živi i tako dalje. Tako je ovaj isto koji čini nepravdu. Jer od njega se šeitan njegov ne odbaja ni u snu, ni na javu. I kad je budan, ni kada spava. Pa su u zlu. Međutim, uzvišeni Allah kaže وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ إِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Nemoj, kaže, nikako misli da Allah nemaran po pitanju. Ha, nemoj nikako misli. I se prevariti pa pomisliti da je Allah nemaran prema onome što čine nepravednici. Kaže, on im samo daje roka do dana u kome će biti
biti njel kraj. Biti njel kraj. Doći i kraj budisti. Neće ni oni svoje nasilje moći sprovoditi osim dokle je uzvišeni Allah odredio. A uzvišeni Allah dobro motri na nepravednost. I zapamtite, danas na zemlji najveća nepravda čini se muslimanima. Ima nepravda nekakva tamo koja je negdje na marginama nekakva nepravda. Pod razno može biti nepravda. Ali nepravda se čini muslimanima i to se čini muslimanima ehlu sunneta ul džemata, nikome drugom. Ni jedna islamska sekta, muslimanska sekta druga nije izložena nepravdi. Osim to negdje ovako, negdje, ako negdje nešto usput, nikakvo pravilo, ništa organizovano, ništa pripremljeno, to je drugo, toga ima svugdje. I uvijek ga je bilo i bit će ga. Ali nepravda se čini samo pripadnicima ehlu sunneta ul džemata. Ni šije, ni haridžije, ni murđije, ni kaderije, ni motezile. Niko drugi nije izložen nepravdi osim ehlu sunneta ul džemata. Što je definitivno dokaza da su oni na istini na haku. Kaže šejh, jer mi, braćo, mi muslimani, mi smo pravedni prema svakome. Govorimo muslimanima, ehlu sunneta ul džemata. Jer druge ne možemo nikako, nažalost, u taj kalup rado bi svakoga primili da bude sa nama, ali ga ne možemo primiti zato što svojim postupcima i njegova historija pokazuje da je stalno nasrtao na ehlu sunnetu vol džematu i da nisu nikada ostavljali ovaj priliku, da nisu s leđa udarili na muslimani. Pa bi bila nepravda primiti ih u taj korpus ehlu sunnetu vol džematu. Mi smo pravili prema svima. I prema mu'minu, i prema mušriku. I prema starom, i prema mladom. I prema muškarcu, i prema ženi, prema svakome. Ehlu sunnet je pravedan. Nema da ti činiš nešto po svome nahođenju, hava ti nešto tvoja naložila, i ti nekome činiš nepravdu zato što on nije tvoje vjere. Nema toga. I mi smo time ponosni. Zato kaže šejhul islam Ibn Tejmije u svome kapitalnom dijelu. Min hadu sunne ne bruji. Kada je govorio ehlu sunnetu, kaže... Hum a'lamu bil haq wa arhamu nasi bil khalq. Kaže, oni najbolje poznaju istinu i kaže, oni su najmilostiviji, kaže, prema stvorenjima, prema čovječanstvu. I rekao, prema muslimanima. Ja sam milostiv prema minu. Prema drugom, ni milosti, ni pravde, ništa. Radi od njega šta želiš. Nema toga. Kaže, najbolje poznaju istinu i najmilostiviji su prema ljudima. Zašto? Zašto su najmilostiviji prema ljudima? Zbog ovog prvog, zato što najbolje znaju istinu. Znaju šta istina nalaže i šta istina od njih traži. Međutim, dunjaluk je, opisao ga je poslanik, da je proklet. Da je nepravedan, da je u nepravde, znači da je dunjaluk ispunjen nepravdom. Dok ne dođe pravda na zemlju, kada dođe Isa, alej selam, Mehdi, tako dalje. Biće nepravde, razno raznih vrsta i boja i dimenzija. Ali ima nešto kada će to biti riješeno, kada će to biti završeno, kada će to biti okončano, kada ćeš morati odgovarati za svoju nepravdu. Od toga, ako na dunjaluku slučajno pobjegneš, a dovoljno ti da umreš kao nepravednik i da dočekaš svoju smrtnu postelju i znaš šta si radio. On tada vidi, kada mu dođu smrtne muke i kada vidi meleke azaba, već se tu pokaje. A da ne govorimo o kaburu i nakon kabura što dolazi, do sudnjeg dana. Došlo u hadisu koga bližimo muslimu s ome sahihu debu Horejne, da je poslanik sa osam rekao da to je dunel hukuka ila ehliha jomu qiyamati hatta yukade lišatil dželha i lišatil karna. Kaže, vratit ćete sigurno, kaže, prava njihovim vlasnicima na sudnjeg dana. Sve što su čili, bilo kakvu vrstu zulma moraš to vratiti na sudnjem danu. Čak kaže i šukata ovca, ona će uzeti svoje pravo od roditelja. Ni među ovcama to neće. Pa će uzvišeni Allah uništiti tada životinje, pa će tada nevini kazati, ja lejte li kod to turaba, pa će ih pretvoriti u prašinu, kaže, i on će kazati, kamo sreće da sam taj nepravednik zulumčar, će kazati, kamo sreće da sam i ja bio prašina. Imam Ahmed je zabilježio u svome musnadu od Ebu Zara radijallahu anhu.
sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sa osvrme vidio da je vidio dvije ovce. Sučeljene se i udaraju se. Pa kaže, oj buzere, znaš li zašto se udaraju? Kože, ne zavala ovo poslanik, otkud znam zašto se udaraju. Kaže, ali Allah zna. I kaže, on će među njima presuditi na sudnjem danu. Među ovcama, dvije ovce, pa što onda mislite, kako će biti presuda gospodara Tebareke ve Teala kada je u pitanju zul i nepravda prema onima koji Allahu ne seždu padaju i koji bili ubijani samo zato što kažu la ilaha illallah, oma neka mu'minun la yu'minu billahi l'azizil hamid. I zbog čega drugog ne ubiju, nego zato što vjeruju u Allaha uzvišenog slave i hvale dostojnog. Došlo je u hadisu koga bileži imam Buhari u svom djelu vedel i bileži imam El Beherki u svom djelu kod sunenu sa vjerodostanim lancem od Ebu Horeire da je poslanik sa osanem rekao men darebe bi sautin zulmen ik tu sam minho jomel pija. Kaže, ko udari nepravedno nekoga bićem. Kaže, na sudnjem danu će, kaže, biti to poravno. Biće udaren bićem. A u hadisu koga bileži imam Tabaran. Od Amara, od Jasire ibn Amara, radijallahu anhuma, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, Amar ibn Jasir, tako. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, men darebe memlukehu zulmen, uqide minhu jevmel qijame. Ko kaže, udari svoga roba nepravedno, na sudnjem danu, kaže, to će biti poravno. Roba. Rob služi. I znate da je Ebu Mesud al-Bedri kod muslima u Sahih ima predanje da je udarao svoga roba. Pa mu rekao poslanik iza leđa mu, dozivao ga. Ja ba Mesud. Kaže da ja se nisam obazirao. Pa mi opet rekao, ja ba Mesud. Jelen, znaj, kaže Ebu Mesud. Kaže pa se nisam. Kaže pa kada mi je prišao vidio sam da je poslanik sa osam. Kaže pa sam stao. Bacio sam, kaže, bić. Kaže, Allahov poslanik, kaže, on je slobodan Allahov put, oslobađa ga. A za roba je to najveća blagodat da ga oslobode ljudi, jel tako da ni rob? Kaže, neulem tefan, ne meset kemnar. Kaže, da to nisi uradio, kaže, ba trebite prša. Roba udara. Rob, nema rob prava, to ima slobodan čovjek. Ima svoja prava, ali prava njegova su ograničena. Kaže, da nisi to uradio, kaže, ba trebite pržu. Kod muslima u Sahihu i kod Buharije u Sahihu, njegovog učitelja, od Ibnu Mesuda ima predanje da je poslanik sa osaname rekao, kaže, ko pripiše svome robu da je počinio nemoral, kaže, na sudnjem danu će biti izvršena kazna nad njim. Na sudnjem danu će biti izvršena kazna nad njim. Ima kaznu potvore. Kaže, illa en je kune kemaka. Osim, kaže, ako bude kako je rekao, to jest ako bude istinit u svojoj tvrdnji. Ako zaista bude počinio, ne mora, to je nešto drugo. Ali ako ne bude počinio taj rob, koji nema prava kao ti, koji si slobodan čovjek, koji ne bude, koji je potvoren, na sudnjem danu će ovaj biti bičevan zato što ga je optužio, zato što si ga potvorio. To je zulum, to je nepravda, to uzvišeni Allah ne trpi. Na sudnjem danu neće ništa promaći. Taman promaklo određenim paganima i šljamu od Benu Adema. Drugog nije, drugačije se ne smije čovjek izaziti nikako u tim ljudima. Da se dozvolim malo nekulture u izražavanju. Šljam od Benu Adema. Jer onaj ko može ubiti dijete ili spaliti živo dijete i ženu i silovati i tako dalje, to ne zaslužuje nikakav drugi naziv, pa nije Benu Adem. Za njega je hajvan kulminacija kulture i civilizacije. Pa će doći dan kada će biti pitanje. U alvozdu je ovome ide hak. Toga dana će vaga biti na istini postavljena. Nema, više nema mogućnosti da pobjegneš. Kada je poslanik sa osvajem prolazio
pored hijđra. Hijđri je, kada došao od Isu ibn Omara, Buhari u Sahihu, a hijđri je, to su nastambe Semuda, Salihovog naroda. Prolazio je, pa je rekao, kaže, la tedhulu bujute ledine valeu, fe yusibakum ma yasabahum. Nemojte, kaže, ulaziti u kuće onih koji su sebi nepravdu, čini njihove nastambe. Prolazili su tuda. Pa vidite li, tako ima pećina, isklesano je nešto, pa da uđemo, da vidimo da... Kaže, ne ulazite tu nikako, jer da vas ne bi zadesilo ono što je njih zadesilo. Allahu poslaniče, ja nisam nepravedan. Ja tebe slijedim, u tebe vjerujem i u objavu kojom si došao. Ja nisam ništa učinio od nepravde. Ne, nemoj ulaziti nikako u kuću gdje je bio nepravedan. Jer bi mogla te kazna zadesiti. Kao što i nije zadesila, ista kazna. Šta mislite, braću, onda o samom nepravedanju? Šta njega čeka kod njega? I šta ta ima kod svoga gospoda? Taman Allaha mi uzviš, taman bio mu'min. Taman Allaha u nesreždu padao. I dođeš pred Allaha nepravedan. Bojimo se da nema spasa. Nepravdu su činio, krv prolio, potvorio. To je onaj muflis koga je poslanik, sam uspomenuo hadisme, tako. Od svakoga je nešto uzeo i na sudnjem danu ostane bez ičega. Zato je rekao šejh Islam Ibn Tejmije riječi koje su kao da su došle iz onoga izvora poslanstva. Kaže Allah će Allah je propisao i da će uspjeh i prosperitet i opstojnost zemlji nevjerničkoj koja je pravedna. Ne vjeruju u gospodara. To je na sudnjem danu, bit će obračunavano. Međutim, kaže, oni su pravedni i kaže, ta će zemlja živjeti. A kaže, neće živjeti zemlja muslimana, gdje se vijori zastava Kur'ana i sunneta, ako je nepravedna, neće živjeti. Uništena će biti ta zemlja. Gdje god ima nepravedna. To je Allahu sunneta zemlja. I istinu je rekao šejhul Islam. Kaže, nemojte ulaziti u nastave oni koji se učinu nepravdu. Man, bježite odatle. Kaže, Muavija radijallahu anhu, kaže, vallahi, kaže, ja se stidim. Ja se, kaže, stidim. Inni le estahi en azlime ehaden evo en azlime men la jeđidu nasiren aleje evo aleje nasiren ibn Allah. Kaže, ja se stidim da učinim nepravdu, kaže, nekome ko, kaže, nema protiv mene pomoćnika osim Allah. Stidim se. Dovoljno mu je on pomoćnik. Jer trebam bolji pomoćnik od gospodara za ođe. Kaže Kadija Šurej, nepravedni, kaže, očekuje Allahovu kaznu. Ništa drugo. To je ono što ga može zadesiti. Drugo ga ne može zadesiti ništa. A kaže, onaj kome je nepravda učinjena mazlom, on očekuje, kaže, ja pobjedu nad nepravednikom, što je za njega radost na dunjaluku još, ili, kaže, očekuje nagradu za to što mu neko čini nepravda. Znaš to što je dola mazluma primljena? Kaže se u hadisu, čak je bio nevjernik. Ja Allah, ti mu'min. Otišao si, ne znam, obavio si hač, došao si u džamiju, ne izlaziš iz džamije, stalno Kur'an učiš, džamije praviš i učinio se nevjerniku nepravdu i on digne ruke, kaže, gospodaru moj, ovaj mi nepravdu čini, vrati mi moj hač. Allah neće odbiti njegove dobro. Džaba ti to što ti na seždu padaš i što, zato što si nepravdu učinio, taman ne. I zato je mu sunnet čini nepravdu nikom. Osim oni koji to čine, to je njihov individ, mi kad govorimo ehlu sunnet i kažemo, govorimo za ono što su islamski učenjaci kazali, što su rekli, što su zabilježili, što nam je došlo od hadisa i što nam je došlo u Allahovoj knjizi, u vezi s tim. A to što pojedinci čine, opet taj ko čini nepravdu, on ima svoje ime, ima svoje prezime, ima svoj matični broj. A to se ne može pripisati nikako ehlu sunnetu od džematu, jer su oni danas najpravedniji ljudi. Pa je nepravda riječ kojom bi se mogao dunjaluk danas opisati. Taj napredni dunjaluk, civilizovani, obrazovani, koji je dostignuća velika ima. Međutim, snaga vjernika je kod njegovog gospodara. Mi nismo jaki sami sobom, ali smo jaki, ako tako možemo kazati, snagom i moći našeg gospodara. Time se osjećamo jaki. I očekujemo od uzvišenog Allaha pomoći mu'mine i pomoći i sigurno, jer kaže ovo kjane hakkan alejna nasrul mu'minin. I kaže, naša je obaveza, kaže uzvišeni Allah,
da pomognemo vjernike. I pomoć je vjernike. Allahov pomoć je blizu, samo trebaju mu'mini da se vrate svome gospodaru i putu ehlu sunneta ul džemata. Putu Kur'ana i sunneta. I praksi prvih generacija. I to je ono što će im garantovati prosperitet. Oni stvorite da tabara tukada da sačuva zulma i nepravde. Sačuva našu braću. Ehlu sunneta ul džemata kojima se zulma i nepravda čini na mnogim mjestima današnje. Molimo svrte nam zbog da nas ne iskuša onim što ne bismo mogli izdržati u ovom putu. Allahu, Allahu.